14. Međunarodni sajam turizma u Nišu završen je proteklog vikenda. Turistička organizacija Valjevo je drugi put učesnik na ovakvom sajmu zbog sve većeg interesovanja turista koji nas posjećuju iz tog kraja zemlje, a sajam u Nišu je najveća i najznačajnija manifestacija na jugu Srbije. Ove godine je zabeležen rekordni broj izlagača, preko 100 izlagača iz zemlje i zemalja regiona. Tako da ovaj sajam dobija sve više na značaju i mi se svake godine sve ozbiljnije pripremamo za nastup na ovom sajmu koji opet pored Beogradskog sajma za nas predstavlja vrlo značajnu i destinaciju i sajamsku manifestaciju, tako da ne propuštamo priliku da se nađemo. Tako da smo se i mi trudili da im što više dočaramo sliku o gradu koji oni već znaju, ali opet te neke detalje, prirodne lepote, manastire ovog kraja svakako su interesantni. Na Divčibarama 20. aprila održava se Međunarodna konferencija o bezbednosti saobraćaja, na kome će se turistička organizacija potruditi kao dobar domaćin da prikaže najinteresantnije iz naše kraja, kao i na sajmu turizma u Bijeljini i turističkom forumu u Čačku. Druga polovina, znači već naredne nedelje, znači to je oko 20. aprila, je i sajam turizma u Bijeljini, gdje ćemo svakako odvojiti bar jedan dan da se pojavimo na tom sajmu upravo zbog ciljne grupe koja gravitira sa tog područja ka našoj teritoriji, Brankovini i uopšte zbog tih odnosa sa komšijama, da tako kažem. A isto tako u to vrijeme je i turistički forum u Čačku koji svake godine dobija na značaju ne samo zbog upoznavanja i razmene iskustava kolega u našoj branši, već i zbog seminara koji su sastavni deo od ovakvih okupljanja. Turistička organizacija najavljuje 28. aprila dolazak oldtajmera u naš grad.